Impresionantă este dârzenia dumneavoastră, încât ne-ați convins da vam se divimo, da vas cijenimo i da vas štitimo. Banatul, pe lângă alte trăsături, este recunoscut pentru armonia și toleranța cu care i-a îmbrățișat pe aceia care s-au stabilit aici. Banat, pored drugih osobina, je poznat po tome i priznat kao skladno mjesto tolerancije u kojem su bili zagrabljeni svi oni koji su pristigli ovdje i odlučili živjeti. Conviețuirea este un dat firesc, nu este rezultatul unor eforturi de cucerire. Suživot je prirodna datost, nije rezultat napora osvajanja. Suntem convinși că ne-ați fi vizitat cu aceeași devoțiune și dragoste și dacă membrii comunității croate din Banat nu ar fi fost mândria noastră. Uvjereni smo da biste nas bili posjetili s istom ljubavlju i otvorenošću, iako članovi naše zajednice iz Banata ne bi bili naš ponos i naša dika. Spunem și încărim, croații merită și au respectul și prețuirea noastră. Velim i učvršćujem i to zato što Hrvati zaslužuju i imaju naš. Zbog toga što našu sredini i izuzetno ponosnu zajednicu radimo pun zamasa i s otvorenom europskom razvoju. Riječ dajem gospodinu Ivanu Bilti, počasnom predsjedniku Demokratskog saveza Hrvata u Rumunskoj. Izvolite. Gospodine predsjedniče, gospodine župane, vaše ekscelencije, dame i gospodo. Mi rumunski Hrvati sačuvali smo svoju rimokatoličku vjeru, gojili smo naš hrvatski jezik, održali prastare običaje i narodne nošnju donijete iz matice. Pored izuzetno visokih političkih konotacija ima i posebnu značajnost emotivnog karaktera. Ona je izraz visokog priznavanja kojega nama Hrvatima u Rumunjskoj poklanja Zagreb i Republika Hrvatska. Stoga, vi gospodine i susjednim selima otvarate novu stranicu u dugoljevnoj povijesti rumunskih Hrvata, povijest u kojoj vi zaslužite posebno mjesto. Ovaj vaš posjet... Ja i Todor, predsjedniku Demokratskog saveza Hrvata u Rumunskoj. Izvolite. Gosti, poštovane gospođe i gospodo, dragi prijatelji, nadi se danas u rodnom Kloputiću u ovako uvaženom društvu i ispred ovakvog velikog broja Hrvata je osobita, gotovo jedinstvena prilika i izuzetna čast. Nalazimo se u trećem po veličini, ali za nas prvo po važnosti, hrvatskom mjestu u Rumunskoj. Nalazimo se u Kloputiću koji je prvi put pomenjen davne 1690. godine i koji broji danas 1013 stanovnika, velikom većina Hrvata. Kloputić je danas središte okupljanja Hrvata iz čitave općine Lupak, ali mjesto povijesnog događaja, povijesnog trenutka. Zadovoljstvo mi je pozdraviti sve nazočne, ali osobito mi je zadovoljstvo pozdraviti našeg posebnog i visokog gosta. Zadovoljstvo mi je pozdraviti gospodina Stjepana Mesića, predsjednik Republike Hrvatske. Hvala vam. Dame i gospodo, posebno mi je čast što kao načelnik općine Lupak riječ mogu dati našem visokom gostu, njegovoj ekscelenciji gospodinu Stjepanu Mesiću, predsjedniku Republike Hrvatske. Gospodine predsjedniče, izvolite, imate reč. Gospođe i gospodo, prije svega sam impresioniran s ovim dočekom. Drago mi je da nakon takvog dugog puta mogu doći ovdje među vas Hrvate i Hrvatice, da dođemo ovdje među prijatelje i naše prijatelje Rumunje. Hrvati su ovdje odvojeni od naše države. Odvojeni ste od naše zajedničke domovine, ali sačuvali kraju. I ponovo ćemo opet biti zajedno, ali ovaj puta u udruženoj Europi.
Evropa je bila podijeljena granicama i za te granice se uvijek ratovalo. Sada je nastupilo vrijeme da se granice otvaraju, da se surađuje i da se živi bolje. Rumunjska ide sigurnim putem u Europu. Hrvatska želi isto također. Mi smo bili žrtva jednog brutalnog rata. Imali smo velike žrtve, ali smo uspjeli ipak uhvatiti korak i također idemo prema Europi. Osvajamo europske standarde. I u toj udruženoj Europi nacionalne manjine će biti svi po istim pravilima. Donosit će se odluke kroz europske mehanizme u jednoj demokratskoj proceduri. Tako da više granica neće zaustavljati ljude, neće zaustavljati komunikaciji i u novoj udruženoj Europi. Ja vam želim puno uspjeha ovdje u vašoj novoj domovini. Želim vam da što više posjećujete Hrvatsku i oni koji se odluče, želim im da nađu svoj dom i u Hrvatskoj. Ali to je pitanje odluke ljudi. Ljudi trebaju odlučiti gdje će i kako. Čovjek mora biti oduševljen da ste vi to sve sačuvali, a tako odvojeni od Hrvatske. Želim vam puno uspjeha i želim vam da se vidimo u Hrvatskoj. Želim vam da posjetite naše more, jer to je i vaše more. Hvala. I da ovaj strom je pohvalno primjer od nas. Pa moja kao presretna je upravo doktorirala. Šta su tamo? La propria pesca non si